Pozdrav svim gledalcima Arena Esport kanala. Nije nova godina, ali je nova sezona. Dobrodošli u novi Clutch News. IM Fall dobija status RMR turnira, što znači da će to biti poslednja šansa za ekipe da ugrabe svoje mesto na Majoru. Osim toga, na ovom turniru će učestvovati čak 60 ekipa iz 6 različitih regija. Počinje 28. septembra, a završava se 10. oktobra. Jesenji Intel Extreme Masters trebalo je da se održi po već dobro poznatom principu, sa 16 najboljih CSGO ekipa i nagradnim fondom od $250.000. Međutim, organizatori turnira su rešili da kompletno promene svoje planove. Ovogodišnji IM Fall biće prebačen u RMR format, koji će ujedno biti i poslednja prilika da se organizacije kvalifikuju za najveći Counter-Strike Major svih vremena. Umesto 16 ekipa koje su bile planirane za ovaj događaj, na turniru će učestvovati čak 60 timova iz sledećih regija. Iz Evrope 24 ekipa, iz Severne Amerike i CIS regije po 12, Južna Amerika, Azija i Okeanija će poslati po 4 ekipe. Turnir će početi 28. septembra, dok će se poslednji mečevi odigrati 10. oktobra, kada će IM Fall biti i završen. Nažalost, jedino će evropski deo biti odigran u LAN okruženju, dok će svi ostali turniri biti odigrani online, kao što je to u prošlosti bio i slučaj. Kvalifikacioni proces počeće 28. avgusta sa otvorenim kvalifikacijama, dok će finalni deo biti održan od 14. do 16. septembra, kada će biti odlučeno koje će ekipe učestvovati na poslednjem RMR turniru pred spektakl u novembru. Konačno je objavljen kompletan sastav turskog super tima. Xantares i Voxic biće predvodnici ove ekipe po imenu Eternal Fire. Turski AWP igrač Voxic je u junu najavio svoj povratak na scenu sa novom petorkom koja je, kako je on naveo, spremna za ozbiljan rad i prodor na sam vrh kompetitivne Counter-Strike scene. Od onda pa do današnjeg dana postojala su mnoga nagađanja po pitanju preostalih igrača. Međutim, sa zvaničnim objavljivanjem organizacije otklonjene su sve spekulacije i konačno su poznati detalji oko ekipe sastavljene od najboljih turskih CSGO igrača. Voxic, Xantares, Kalix, Imor, Isa i Bishop u ulozi trenera od ovog trenutka predstavljaće Eternal Fire. Iako Isa nije turskog porekla, Voxic se odlučio da mu da šansu zbog njihovih zajedničkih dana pod organizacijom Hellraisers. Kako zvanično saznajemo, u okviru ekipe će se na samom početku pričati engleski jezik, dok Isa ne savlada osnovno poznavanje turskog jezika, nakon čega će komunikacija između igrača biti mnogo lakša. Poslednja adicija ekipe bio je Xantares, koji je do pre samo nekoliko dana bio član Biga. Od trenutka kada je objavljeno da i zvanično više nije član nemačke organizacije, postalo je jasno da će se naći na spisku turskog superstar tima. Organizacija NIP se nakon duge 3 godine vraća na League of Legends scenu. Ovoga puta neće biti u pitanju evropsko takmičenje, već kineska LPL Liga. Svoj slot su dobili zahvaljujući saradnji sa kineskom organizacijom ESV5. Švedska e-sport organizacija Ninjas in Pyjamas, najpoznatija po svom Counter-Strike odseku, rešila je da se nakon 3 godine još jednom oproba u League of Legendsu, ovoga puta u znatno jačoj LPL ligi. Njihov prethodni LOL sastav takmičio se u Lecu u periodu od 2013. do 2018. godine, ali nisu postigli zadovoljavajuće rezultate, zbog čega su čelnici organizacije rešili da njihovu LOL sekciju stave na pauzu. Kako je NIP objavio na svom zvaničnom Twitter profilu, ostvarili su saradnju sa kineskom organizacijom ESV5, koja je prethodno sastavljena iz timova E-Star Gaming i Victory 5. Ovim ugovorom ESV5 biće kompletno rebrendiran u NIP, čime će Šveđani dobiti slot u možda i najvećem League of Legends prvenstvu na svetu. Victory 5 je prethodni split završio sa najgorim mogućim rezultatom od 0-16, zbog čega očekujemo da će NIP doneti izvesne promene u ovaj sastav pre nego što započnu svoju pustolovinu u LPL-u. Možda su organizacije imale pauzu od turnira, ali nisu imale pauzu od turbulentnih promena. Tokom ovog players breaka došlo je do velikog broja transfera. Proteklih nekoliko nedelja usledila je letnja pauza Counter-Strike igrača, predviđena za odmor i pripremanje za narednu sezonu, koja je počela 16. septembra sa SL Pro Ligom. Međutim, player break je ovoga puta bio poprilično turbulentan, zbog mnogobrojnih promena koje su se desile na samom vrhu CSGO scene. Kako bismo vam približili sva dešavanja u minulom periodu, u nastavku vesti ćemo pokriti sve izmene koje su se dogodile.
Definitivno jedna od najboljih CSGO organizacija svih vremena, već duži vremenski period ne postiže rezultate koji se od njih očekuju. Bilo je i više nego jasno da mora doći do većih promjena u ekipi, koje su se ovoga leta i dogodile. Po prvi put od svog osnivanja, Fnatic je odlučio da okupi internacionalni sastav i na taj način pokuša da vrati svoju formu. Igrači koji su napustili ekipu bili su JW i Golden, umjesto kojih su došli bivši Cloud9-ovci, Alex i Mezi. Fnatic će svoj debi sa novim sastavom imati u ESL Pro Ligi 27. avgusta. Complexity se također odlučio za dovođenje jednog od bivših Cloud9 igrača, zbog čega su u svom sastavu priključili Danca Estega. Spekuliše se da organizacija planira da napravi kompletno danski sastav, zbog čega bismo u bliskoj budućnosti veoma lako mogli u sastavu Complexity-a da vidimo neke od slavnih igrača Astralisa, kojima je ugovor pred istekom. Nekoliko mjeseci unazad traje neprestana polemika oko budućnosti Astralisa. Više nije tajna da velikom broju igrača ugovor ističe 31. decembra i da organizacija nije ništa uradila po pitanju da ih zadrži. Jedini igrač koji je za sada produžio svoj ugovor je in-game leader Glaive, koji će u ekipi ostati i naredne 3 godine, zajedno sa Bubskijem koji je došao nešto kasnije. Nedugo nakon toga, Astralis je doveo mladog AVP igrača Lakija, koji je u aktivnoj postavi zamenio Zipniksa. Clutch Minister je u razgovoru sa Dexertom izneo kako je u aktivnom procesu razmatranja ostalih opcija i da njegovo ostajanje u Astralisu nije uklesano u kamen. Također, trener ekipe već duže vreme razmišlja o svom sljedećem koraku u karijeri, zbog čega bi se veoma uskoro mogao desiti kraj najbolje CSGO organizacije svih vremena. Nemačka organizacija Big je također rešila da napravi sitnije promjene u svom sastavu i dovede danskog in-game lidera Geida, koji će vremenom od Tapsena preuzimati liderske dužnosti. Tim je neko vreme funkcionisao sa 6 igrača, sve dok Xantares nije rešio da napusti organizaciju i pridruži se turskom super timu. Kompanija Pinnacle postaje generalni sponsor Malta Vibes i Home Sweet Home turnira. U tom cilju, Home Sweet Home turniri menjaju svoje ime u Pinnacle Fall Series, čije je trajanje produženo do marta 2022. godine. Neki od pozvanih ekipa jesu Sprout, Endpoint i FunPlus Phoenix. Nakon serije uspješno organizovanih Home Sweet Home turnira, Relog Media se nakon Players Breaka vratila sa novim Malta Vibes turnirom koji je otpočeo 16. avgusta. Također, krajem mjeseca je trebalo da krene i jesenja iteracija Home Sweet Home-a, ali će se to desiti u nešto drugačijem izdanju. Naime, online betting platforma Pinnacle je još jednom rešila da uloži u Relog turnire i time postane generalni pokrovitelj Malta Vibes i Home Sweet Home-a, koji je sada preimenovan u Pinnacle Fall Series 1. Ovim partnerstvom ne samo da su Relog turniri dodatno dobili na značaju, već i njihovo trajanje produženo do marta 2022. godine. Kako se ne bi dogodilo eventualno preklapanje Malta i Pinnacle Fall turnira, organizatori su rešili da uklone GSL format, čime će se odmah preći na Swiss fazu sa 16 pozvanih ekipa. Također, turnirima koji će se odigrati u budućnosti će i dalje glavni zadatak biti kvalifikovanje ekipa za LAN Sweet LAN kao i Champion of Champions turnir u organizaciji Elize. Neki od ekipa koje ćemo imati prilike da gledamo na prvom Pinnacle Fall Seriesu su Young Ninjas, Galaxy Racer, Movistar Riders, Endpoint, Sprout i FunPlus Phoenix. Kao i uvek do sada, prenose najzanimljivijih mečeva moći ćete direktno da ispratite na Arena eSport TV kanalu, dok će kompletan stream turnira biti organizovan na TAP TV Twitch kanalu u saradnji sa Gridom. Nema više pauze, što znači nove epizode Clutch News-a svakog utorka i petka. Hvala vam na pažnji i vidimo se utorak. Trojka.